Prvi put u Kučevu u okviru projekta Festival evropskog filma tokom novembra, ljubitelji filmske produkcije sa starog kontinenta moći će da uživaju u najnovijim nagrađivanim filmovima evropske kinematografije, jedne od najrazvijenijih na svetskoj kulturnoj sceni. Kvalitet filmova i umetnička direkcija pouticaju na dilaze granice kontinenta. Festival evropskog filma deo je programa delegacije Evropske unije širom sveta. Danas više od 90 delegacija Evropske unije organizuje ovaj festival, čime se na planetarnom nivou prenosi kultura zemalja koje čine Evropsku uniju, njene vrednosti i priča. U ponedjeljak 20. novembra na programu je projekcija filma Mitra. Za sredu, 22. novembar, planirani su kratki film Sunčani dan i animirani film Demoni mog dede. Za 27. novembar planirane su projekcije filmova Davi i Ramona, dok će posljednjeg dana festivala, 28. novembra, biti prikazani kratki filmovi Otvori usta, Dragocen, Kurt, Toliko šuma, Sestre, Termostat, Geoinženjering i Kokota, Ostravce nade. Projekcije filmova možete pogledati o 19 časova u Zavičajnoj galeriji Centra za kulturu Dragan Kecman. Ulaz je slobodan.